Poštovani gledalci, pozdrav iz Jošaničke banje. Pratit ćemo meč pred poslednjeg 29. kola Lige Raškog okruga. Susret koji je možda za nijansu važniji za futbolere Granita u odnosu na protivnika, a to je ekipa Mataruge. Evo sastava ekipa. Za domaći tim nastupit će sa brojem 36 na golovu Lićević, broj 5 Dalibor Peković, 2 Josijević, 3 Nikolić, 4 Grkajac, 19 Dunjić, 8 Šiljković, 7 kapitan Lopatić, 14 Kocić, 11 Simović i broj 10 Zečević, trener Vladan Grkajac. Gosti iz Mataruga igraju u sastavu, broj 12 na golu je Ilinčić, broj 2 Trifunović, broj 3 kapiten Nikolić, broj 4 Bogavac, broj 5 Đurović, 6 Anđelić, 8 Dutinac, 9 Veličković, 10 Đorđević i broj 11 Rajičević, trener Milinko Maksimović. Sudijska trojka na ovom meču dolazi iz Novog Pazara, glavni sudija Mervin Bihorac, prvi pomoćnik Admire Jupović, drugi pomoćnik Refik Kolčinac, delegat je Zoran Šumarac iz Raške. Pred sam početak utakmice počela je da pada kiša, nadamo se da je, kako se to kaže, ovo sve na oblak i da neće u prevelikoj meri praviti probleme fudbalerima i jednog i drugog tima. Bilo je sunčano, sparno, sve do ovog trenutka, kažem bukvalno pred sam početak, nekih 2-3 minuta pre nego što su trebali da izađu na teren na fudbaleri jednog i drugog tima, počela da pada kiša. Svega negde desetak gledalaca, kažem, pred poslednje kolo, veoma bitan meč za domaće koji bi eventualnom pobedom i definitivno kolo pre kraja osigurali opstanak u ligi. Granit je u ovaj meč ušao sa predposlednje pozicije, 31 bod, 4 boda više u odnosu na ekipu borca iz Vraneša. Dakle, ako ekipa borca želi da izbori opstanak, mora će da trijumfuje u oba preostala meča, a da Granit obe naredne utakmice izgubi i ovu ovde i u sredu poslednjem kolu u Konarevu. Sve jače i jače pada kiša, pa skoro pa provala oblaka, ali nadamo se da neće još dugo trajati i da će prestati, što bi u svakom slučaju dalo mnogo povoljnije, bolje uslove fudbalerima jednog i drugog tima. Ovo je 12. meč od 2012. godine, jednih i drugih, da ispratimo ovaj napad Granita. Loptu u kaznenom prostoru, intervenisala je odbrana Mataruga, Granit igra u belim dresovima, Mataruga je u žutoj opremi. 12. meč od sezone 2012-2013. za nijansu uspešni fudbaleri Mataruga koji imaju 6 pobjeda, Granit je ostvario 5 triumfa. Interesantno, u prethodnih 11 duela nije bilo nerešenih rezultate ovih dveju ekipa u prethodnoj polusezoni, u jesenjem delu. Ekipa Mataruga slavila je na svom terenu rezultatom 2-0. Bilo je utakmica kada je bilo i dosta golova, jedan meč, preostalih 11, završen je čak rezultatom 5-3, ali bilo je i minimalnih pobeda jednog ili drugog tima. Pokušava Šiljković, potom Peković, pa Simović, pa zadovoljte kapitan Vladimir Nikolić. Granit je veliki deo posla završio u prošlom kolu na gostovanju na Trojačkoj banji protiv domaćeg Ibra, kada je tim iz Jošaničke banje slavio sa 2-1. I kažem, potreban je trijumf na ovom meču da ekipa Granita definitivno obezbedi opstanak u ligi. Dunjić na desnoj strani, dobra ideja. Paska Lopatiću, evo i prvog udarca ka golu. Nije bilo potrebe da interveniše golman gostiju Marko Ilinčić. Nema nekoliko standardnih igrača u ekipi Granita, pre svega mislim
tu na Mladena Bunjaka. Štoperski tandem na ovom meču čine Peković i Grkajac. Tri i po minuta igre, nema nekih pravih ozbiljnih prilika. Pokušaj sada ekipa Mataroga, na pravom mestu je bio Jovica Grkajac, prekušaj ga zaustavlja Stevan Dutinac. Evo Simovića. Evo Šiljković. Nikolić. Nikolić, momak iz Niša. Sticajem okolnosti zbog radnog mesta. U prethodnom prelaznom roku stigao u redove Granita. Zečević. Simović. Jedna od njih dvojica. Nije stigao pas do Maksića. Skoro idu u novi napad gosti. Proboja Anđelić. Nikolić ispred Dutinca interveniše. Agresivan Dunjić. Izborili su futboleri Granita novi aut. I dalje dosta jaka kiša. Ne prestaje. Teren je dosta dobro pripremljen. Ali vidjet ćemo kakvi će biti uslovi u nastavku što se tiče pre svega vremenskih prilika. Ponovo su se odbranili gosti. Josijević prema Maksiću. Dobro interveniše odbrana Mataruga. Interesantno je to reći, to sam treba na samom početku da kažem, gosti su u Jošaničku banju doputovali sa 10 igrača zbog raznoraznih obaveza. Nisu kompletni na ovom meču, ali to im dozvoljava i vodovna zaliha. Oni su praktično sigurni. Evo sada prve prilike i evo gola. Prva prava prilika. Vojstvo futbolera Granita. Gol je postigao Maksić u 7. minutu meča. Dobar centar šut sa leve strane. Lepo udarac glavom. Odnosno Kocića, izvinjavam se. Granit od 7. minuta vodi 1-0. Još jedan od Novajlija u ekipi Granita. Igrači koji su, jedan od igrača koji su stigli u prethodnom prelaznom roku. Dobro, otvaranje, dakle, domaćeg tima. Paska Anđeliću, ali bio je na pravom mestu Dalibor Peković, ipak je on poslednji igrao sa loptom. Imaće gosti prvi udarac iz ugla na meču. Centar šut, boksuje Goma Vulićević. Ušao tamo sa brojem 4 Bogavac, ipak zaustavlja ga i oduzima mu loptu Grkajac. Prilika za kontranapad. Imaju dosta prostora sada futbaleri Granita. Simović prema Dunjiću.
Duljić u kaznenom prostoru, pada, ništa neće biti ovde od 11 terca, videlo se to. Nije ni pomišljao glavni sudija iz Novog Pazara da pokaže na belu tačku. Ovo sada napada gostiju, ali kao i u prethodnih nekoliko puta brzo, odnosno završavaju se napadi gostiju ispred kaznenog prostora domaćeg tima. Simović, ideja je bila da se uposli Dunjić. Rajičević, Đurović, bacio se Trifunović, ali dobar Josijević, Lopatić, neprecizan pas ka Zečeviću. Tetom pada kiša u Jošaničkoj banji, ali i dalje može otežati igru jednog i drugog tima. To se sada pokazalo u ovom pokušaju Šiljkovića. Tačno 10 minuta igre. Granit od 7 minuta, golom Miloša Kocića. Vodi 1-0. Prema Dunjiću, nema sada ofsajda, 100%-na prilika, brani golman Ilinčić, Zečević komplikuju fudbaleri Granita, nema gola, 100%-na šansa u 11. minutu da se ekspresno dođe do dva gola prednosti. Dunjić i Zečević nisu uspeli da nadvrdre golmana Marka Ilinčića, koji je odlično dva navrata reagovao u ovoj situaciji. Ostaje bez promene rezultata. Đorđević. Đorđević, ipak je ovo bilo malo preambiciozno. Kreće od Grkajica, Simović. Dobro se je lepo krenuo. Solo akcija Simovića. Sve je sam uradio. Da vidimo fenomenalan potez. Zala Vera za Simovića. Lakši deo posla ostao je za Dunjića. 2-0. Ono što Dunjić nije uspeo pre jednog minuta, uspeo je sada u 12. Ali sve čestitke za Vladimira, odnosno za Nikolu Simovića, koji je praktično veći deo posla obavio, i Granit od 12. minuta golom Dunjića dolazi do 2-0. Odličan početak Granita. Da su ovako igrali i imali pristup u nekim prethodnim utakmicama u toku prvenstva, sigurno bi imali mnogo više bodova na svom kontu i ne bi do pred kraj strahovali za svoj status. Ali dobro, ono što je najbitnije, Granit na dobrom putu da kolo pre kraja obezbedi opstanak, što je bio i prevashodni cilj pre početka prvenstva. Evo nove prilike, ponovo Dunjić, ali sada nije se razumeo najbolje sa Zečevićem. Tražili igranje rukom fudbalerima Taruga od strane Dušana Dunjića. Nije lopta izašla. Bori se tamo Dunjić. Uporan Dunjić.
Da vidimo aut za domaće. Šiljković. Simović. Lepa lopta, prolazi ovaj pas, prilika za 3-0, na pragu je katastrofa gostiju. Drugi gol Dušana Dunjića, kao na treningu prolaze, kombinuju futboleri Granita od 14. minuta. Granit dolazi do ubedljivih visokih 3-0, malo ko se ovome nadao. Ljut je sada trener, odnosno i trener i golman Ilinčić. Previše lako su dozvolili gosti da fudbaleri Granita dođu posle 14 minuta igre do čak vojstva 3-0. Drugi gol Dunjića. Skoku Grkajac. Josijević. Lopatić. Pobegla je lopta Kociću. Ponovo agresivan Dunjić. Lopta stigao Anđelić. Malo toga polazi za nogom kada su u pitanju futboleri Mataroga. Praktično nisu bili opasni osim tog jednog kornera koji su izveli. Simović. Stiga loptu golman Ilinčić. Nije bio ovaj precizan pas ka Veličkoviću. Šiljković Zečević. Lopatić, odličan pas. Simović. Ponovo loptu kaznenom prostoru, sada faul Dunjića u napadu. Lepa akcija fudbalera Granita. Faul Nikolića nad Anđelićem. 17 minuta igre. Đorđević. Rajičević. Posle dužeg vremena, evo, blizu kaznenog prostora, gostiju. Ali ništa nije od ovog pokušaja. Bez previše obaveza u ovom delu utakmice, golman Bojan Volićević. I dalje traju rasprave međusobne futbolera Mataruga. Na pravom mestu Bogavac. Proletala je lopta Dutinca i na kraju dolazi u posed golmana Volićevića. Josijević je slobodan, ima dosta prostora.
na desnoj strani napada. Zaostavlja ga Trifunović za trenutak samo. Zečević lepo prema Kociću, odlična lopta, 4-0, hetrik Dunjića. Hetrik Dušana Dunjića i to u 19. minutu. Od 12. do 19. za 7 minuta Dunjić postiže 3 gola za ubedljivih 4-0. Prilika da kažem i nekoliko statističkih podataka kada je u pitanju ekipa iz Jošaničke Banje. Ne računajući ovaj meč, prethodna 28 kola. Radnik je ostvario 9 pobjeda, 4 remija, 15 poraza, 31 bod. Negativna gol razlika, Mataruge su pre ovog kola na 13. mesto sa 3 boda više, 34, dakle i u slučaju da Granit triumfuje, bit će izjednačen bodovno sa današnjim protivnikom. Kada je u pitanju borba za vrh tabele, to je mnogo neizvesnije. Najbliži prvo mesto je plasmanu u novoformiranu Šumadijsko-Raško zonu. Od naredne sezone je Polet iz Ratine, 62 boda, a baraž sa drugoplasiranim iz Gradske lige Kragujevca igraće ili Real ili Novi Pazar 1928. Real ima bod više, 59, Novi Pazar 1928, 58 bodova. Evo nove prilike, nova šansa. Pomalo nonšalantno od Zečevića, pokušao je da lobuje golmana Ilinčića. Siguran je bio čuvar mreže, već 2-3 puta je uspešno intervenisao. Evo i sada u 27. minutu. Mogao je Zečević već posle manje od pola sata igre da donese i takako ubedljivo vođstvo domaćinu. Josijević. Preka lopta za Zečevića. Pokušavaju što većim posjedom lopte da zadrži vreme fudbaleri Granita. Nemaju razloga da krenu jače ka golu gostiju. Za razliku od ekipe Mataruga. Nije bi jedan gol u toku prvih 45 minuta i tekako dobro došao, pre svega zbog samopouzdanja, ne zbog neke situacije da mogu da ugroze vođstvo ekipe iz Jošaničke Banje. Đorđević ulazi u kazneni prostor i evo gola. Evo gola. Solo akcija Slobodana Đorđevića. 4-1. 35. minut utakmice. Dobro i razumljiv pad u domaćem timu. Gosti, dakle, drugi udarac u okvir gola pretvaraju u pogodak. Dobro, kao što rekoh, teoretski sve je moguće, ali ne verujem da će Granit dozvoliti toliki luksuz da ugrozi vojstvo i konačan trijumf. Ispred Zečevića intervenisao je Nikolić.
Lepote Zlopatića. Kocić. Ponovo dobro delo je odbrana Matorga. Sada imaju priliku za polukontru. Malo više prostora, ali mora to mnogo brže. Već je stigao da zaustavi ovaj napad gostiju Šiljković, koji je napravio faul nad Raičevićem. Zaustavljena igra za trenutak, žali se na, pa, da li možemo reći da je to povreda. Slobodan Đorđević, strelac gola za Mataruge. Pala mu je mušica u oko i u svakom slučaju nije prijatno. Zato je zatražio kratki timeout. Pomože mu Raičević. Da li je rešeno? Čini se da jeste. Gosti, kažem, bez rezervnih igrača na klupi. Drugo put je ova lopta i umalo da Anđelić i drugi put savlada golmana Vlićevića. Trideset osmi je počeo. Ulazimo polako u finiš prvog poluvremena. Da vidimo, ipak u ofsajdu Kragović. Preko čitavog terena da uposli Dutinca, ali nije se dao prevariti Josijević. Lopatić. Šiljković. Kocić. Dobar pas ka Zečeviću. Start Anđelića. Za prvi korner fudbalera Granita. Kragović na prvu stativu, terminiše Bogavac. Potez Anđelića. Pas ka Dutincu. Brži od njega Josijević. Dobro se snašao Vlićević, Nikolić. Zečević. Kragović, dobro je bio postavljen Bogavac, pušta prednost sudija Bihorac. Đurović. Manje od 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Simović jači u ovom duelu od Anđelića. Dobar napad Granita, nema ofsajda.
Lopatić iz prve, desnom, slabio nogom, dobar centar šut, ali preletela lopta sve fudbalere, ipak stiže do Kocića, ovaj je vraćen na suprotnu stranu. Imaće Granit slobodan udarac. Pa su kazneni prostor, prošla je lopta, na kraju ipak ofsajd. Pogodio je stativu Simović, Kocić mrežu, ali je Kocić bio u ofsajdu. Da je Simović pogodio gol, da je postigao gol, on bi bio priznat, ali ovako ništa od petog pogotka fudbalera Granita. Kocić je bio u ofsajdu. 42. minut. Sam finiš prvog poluvremena. Nikolić. Drugu stativu, ipak ne je stigao loptu Zečević. Početka prvog poluvremena, nije bilo mnogo prekida. Igra se, treba to istaći, veoma fair i korektno. Glavni sudija Nermin Bihorac iz Novog Pazara. Nije pokazao ni jedan žuti karton, a nije bilo ni razloga. Ruku na srce, Zečević. Lopatić. Dobar start Nikolića. Želi se tamo na povredu Đorđević. Za Matarugi. Dobro on duelu Šiljković. Kocić prema Simoviću, dobar start Nikolića, potom je pogrešio, mislim da je ova lopta zakačila stativu. Posle udarca Lopatića. I bez nadoknade, dakle, nije bilo ni potrebe. Završeno prvo poluvreme, utakmica u Jošaničkoj banji, potpuna dominacija fudbalera Granita, koji posle prvog dela imaju ubedljivo vojstvo od 4:1. Prvo poluvreme obeležio je hat-trikom za 7 minuta Dušan Dunjić. Jedan gol dodao je Miloš Kocić. Dakle, posle prvog poluvremena u Jošaničkoj banji, Granit Mataruge 4:1. Počelo je drugo poluvreme, izvršena je i druga izmena u ekipi Granita. U igri je sa brojem 18 Dalibor Maksić, izašao je Nikola Zečević. Prvu prinudnu Granit je izvršio još u 29. minutu. Umesto Dunjića u igru je ušao Kragović. Od prvog napada, Lopatić visoko preko gola, dakle, Granit ima ubedljivo vojstvo, na dobrom je putu da zabeleži
trijumf, čime će i definitivno kolo pre kraja obezbediti opstanak u ligi. Da podsjetim, Granit je ovaj meč ušao sa predposljednje 15. pozicije 31. bodom. Ekipa Mataruge je bila na 13. mestu sa 34. Dakle, izjednačit će se ova dva rivala u slučaju pobede Granita, ali ono što je najbitnije, i jedni i drugi obezbedili su opstanak. Iz lige će ispasti borac iz Vraneša, a mnogo neizvesnije bit će u borbi za prvo mesto, odnosno za drugu poziciju, koja donosi baraž sa drugoplasiranim iz prve lige grada Kragujevca. Najbliži direktnom plasmanu u novoformiranu zonu od naredne sezone, od narednog prvenstva, je Polet iz Ratine, Real iz Podunovaca i Novi Pazar 1928 su dve ekipe koje će u poslednja dva kola odlučiti ko će biti drugi i pokušati kroz doigravanje, odnosno baraž, da dođe do plasmana u viši rang. Ovo je 12. duel Granita i Mataruga. Za sada, za nijansu, uspešni futboleri Mataruga koji su ostvarili, računajući o sezone 2012-13, 6 pobjeda, Granit 5, interesantno, ni jedan meč u prethodnih 11 nije završen nerešenim rezultatom. Novi napad za domaće, Simović. Lopta prema Maksiću, odnosno Kociću, Kocić, 5-1. Drugi gol Miloša Kocića. Postigao je prvi u 7. minutu, sada u 48. Postiže svoj drugi, peti za domaći tim. Samo potvrđuje razliku u kvalitetu i činjenicu ko je trenutno bolji tim. Drugi gol, dakle, Miloša Kocića. Gosti, da kažem još jednom, doputovali su u Jošeničku banju sa 10 igrača. Zbog, pre svega, privatnih obaveza nisu kompletni, a možda i zbog činjenice da su već obezbedili opstanak. Ove utakmice pred posljednjeg 29. kola igraju se u isto vreme, a posljednje kolo na programu je u sredu. Da vidimo ovaj napad Josijevića. Bio je u duelu sa Nikolićem. Napravio je Josijević prekršaj, imaće gosti iz Mataruga slobodan udarac. Dakle, poslednje kolo, čime će biti spuštena zavesa na ovo prvenstvo. U sredu Granit će gostovati u Konarevu, gde će se sastati sa ekipom Budućnosti. Peković, dobar u skoku. Josijević. Faul Lopatića nad Đurovićem, a bit će izvršena i treća izmena u ekipi Granita. Izigraće Jovica Grkajac, u igru će Đorđe Janković. Prilika da i igrači sa manjim minutažom u prethodnim utakmicama dobiju šansu na ovom susretu. Đurović. Josijević interveniše. Đorđević. Uspešniji od njega Lopatić. Evo Kocića. 4-4. Dobar pas, ipak u ofsajdu Maksić. A evo i prvog žutog kartona. Đorđević i Simović. Mislim da zbog međusobnog verbalnog duela dobijaju javnu opomenu.
U prvom poluvremenu nije bilo žutih kartona. Evo sada dva od jednu. Đorđević iz Mataruga i Simović iz Granita. Ali veoma fer i korektan meč na terenu. Nema ni jednog ozbiljnijeg starta. Greše sada igrači gostiju. Kragović šutira preko gola. Drugi minut utakmice. Ovo su Simoviću parni kartoni, tako da neće moći da nastupi u utakmici poslednje kola protiv budućnosti u Konarevu u sredu. Ali dobro, Granit je i Granit će ovom pobedom eventualno obezbediti opstanak. Kragović. Ovo je ofsajd. Dutinac i Peković u duelu. Dobro se snašao Dutinac. Prilika za Mataruge. Lepa asistencija. Lepa asistencija. Ipak nema gola iz više nego povoljne pozicije. Nije bio precizan. Samo da imamo kom igraču se radi. Mislim da je u pitanju Veličković. Upravo tako. Lep potez i centar šut Stevana Dutinca, a Veličković u 59. minutu nije uspeo da smanji rezultat. Peković, Lopatić, Janković, Kragović, levo je Kocić dobija loptu, sada nema ofsajda. Evo prilike za Jankovića, Janković brani Ilinčić. Još jedna prilika da Granit dođe i do novog šestog pogotka. Pa za Mataruge. Ali imaće gosti i slobodan udarac. Veličković, Dutinac, Dutinac, preko gola. Anđelić. Lepa ideja. Ponovo se lopta vratila Anđeliću. Pas ka Đuroviću. Stativu pogađa Đurović. Dosta sada sreće za fudbalere Granita. Zaigrali su mnogo bolje u drugom poluvremenu. Gosti iz Mataruga. Do
dosta sada dinamičnija igra, evo smenjuju se prilike umalo da u novoj šansi bude Kragović. Praktično bez nekog prevelikog pritiska i jedni i drugi, Granit ga nema sada posle ubedljivog vojstva, Mataruge nemaju šta da izgube. Njihov cilj je pre svega da poprave utisak, loš utisak iz prvog poluvremena. Dobar potez Pekovića, Kragović. Dobro je startovao Đorđević. Dobro se snašao Peković. Oko 50-ak gledalaca prati ovaj meč u Jošaničkoj banji. Kažem, bitni duel za domaći tim, koji pobedom i definitivno može da kolo pre kraja obezbedi opstanak u ligi. Đorović, Trifunović, Nikolić. Još jednom dobar u skoku. Peković, Josijević. Kocić prolazi ova dijagonala. Simović. Dobar pas sada ka Kragoviću. Kocić, dobar udarac, brani Linčić, odbijena lopta u ofsajdu Janković. Odnosno Maksić, izvinjavam se. Dobra akcija. Dva duga pasa, potom dobar udarac Kocića. Ipak je Maksić bio u ofsajdu. Sedmi minut utakmice. Simovića, Simović, brani Linčić, smenjuju se prilike kao na traci. Da vidimo na kraju gol out. Mogao je i Simović da se upiše u listu strelaca. Ali samo do Rajičevića, tu je Peković, Dutina dolazi do lopte, traže drugi gol, gost iz Mataruga. Sujetio ih je u toj nameri Peković. Pokušava Kragović do njega i Đorđevića. Uporan Kragović na kraju je načinio i prekršaj. Sijević. Dobar start Rajičević, ali samo za trenutak. Kragović. Bolje od njega u duelu Nikolić. 3-4-3. Kontra za goste. Dobar pas Anđelić. Čini mi se da Anđelić, pa možda ja, dobro. U svakom slučaju, u boljoj poziciji bio je prvi pomoćnik Admire Jupović. Činilo mi se da nije bio u ofsajdu, ali
Teško je proceniti, biti siguran iz ove pozicije. Manje bitno, ostaje bez promene rezultata. Drugi minut. Dobar pas ka Jankoviću. Maksić. Brani golman Ilinčić. Biće drugi udarac iz ugla za domaći tim. Dragović pokušao je Šiljković, međutim šutirao je preko gola. Josijević veše gosti, prolazi Josijević, Janković, zaostali Anđeli samo za trenutak, pazi lopta do Simovića, Nikolić. Evo Simović u kaznenom prostoru. Okružen dvojicom fudbalera. Zaustavljen. Đorđević šalje loptu out. Imaće sada Mataruge. Novo ubacivanje sa strane. I gosti su svesni po ovim pokretima, svesni da će ovdje ostati bez bodova i da će mi se grani tremaširati za jesenji poraz od 2:0. Đorđević. Prejaka lopta za Dutinca. Minut utakmice u toku. Dobra lopta ka Josijeviću. Prilika za granit, dobar povratan pas, ali nije najbolje prihvatio Maksić. Dobra je bila povratna lopta Dejana Josijevića, faul Šiljkovića. Rajičević. Trifunović. Dobar dribling Trifunovića, potom ne baš najbolji udarac, siguran je Ulićević. Igra se sada dosta otvoreno na obe strane. Kocić, dobra solo akcija Kocića. Lopatić. Janković na desnoj strani. Na pravom mestu Bogavac.
dosta sada prostora za goste. Đurović prema Anđeliću, istrčao je Vulićević, dobro intervenisao. Na vreme istrčava Vulićević. Traže gosti i drugi gol. Ponovo Anđelić u kaznenom prostoru, interveniše Peković. Potom i Nikolić. Greše gosti. Simović. Izašli su visoko. Fudbaleri Mataruga u ofsajdu. Maksić jeste. Nikolić, Rajičević, dobar Kocić, faul Jankovića nad Nikolićem. Jedna od poslednjih prilika za goste da smanje rezultat. Đorđević. I ovo je bila poslednja prilika na utakmici. Dakle, kraj meča. Pobeda i to ubedljiva fudbalera Granita nad ekipom Mataruge. Rezultatom 5-1. Domaćin je bio bolji i potpuno zasluženo došao do bodova i pobede koja im je kolo pre kraja sezone obezbedila opstanak u ligi, što je bio i prevashodni cilj ekipe iz Jošaničke Banje. Domaćin je poveo u 7. minutu preko Kocića, potom za samo 7 minuta 3 pogotka mladog Dušana Dunjića u 12. 14. i 19. minutu, a peti gol delo je još jednom Miloša Kocića, koji se dva puta na ovom meču upisao listu strelaca. Jedini gol za goste postigao je Đorđević u 35. minutu. Dakle, Granit je sa ova tri boda stigao do 34. boda i u poslednjem kolu očekuje ih meč u Konarevu protiv ekipe Budućnosti. Taj meč, kao i svi susreti 30. poslednjeg kola, na programu su u sredu. U 29. kolu Lige Raškog okruga, Granit Mataruge 5-1.